Dobar večer i dobrodošli u posebne dodatke. Posljednjih se godina u Hrvatskoj puno pričalo o Europi i Europskoj uniji. No, vrlo malo o europskom filmu. Ipak, ovoga tjedna europski je film imao glavnu ulogu na Subversive Film Festivalu, čiji se teorijski dio nastavlja sljedećeg tjedna. Dobro večer, još jednom. Iznimno mi je zadovoljstvo pozdraviti u studiju novinara, publicista i ono najvažnije trenutno, dakle, umjetničkog direktora Subversive Film Festivala Velimira Grgića. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer. Pa evo, idemo odmah ono najvažnije pitanje. Što je to europski film danas? Dakle, to je na neki način tema kojim se bavite na ovogodišnjem festivalu kojim ste se bavili i također eto i jedan zanimljiv članak je izašao u AP Nadnegrad magazinu. Da, to je jedna od tema kojim se zapravo bavimo, koje smo se bavili na Subversive Film Festivalu i nastavljamo se baviti u neku ruku kroz konferenciju koja će ići u ovom tjednu. Pitanje što je zapravo europski film je izvrsno upravo zato što zapravo niko nema odgovora na njega i onda je uvijek pobuđuje fine polemike i rasprave oko toga, jer moramo imati na umu da europski film nije ono što je bio onda kako ga ljudi pamte, europski film, to mora biti ono Godard, pa neki francuski Novi val i sad gle, 2012. je. Šta je bilo između i gdje smo zapravo danas? Mislim da je europski film izgubio dvije stvari. Izgubio je onaj čvrsti identitet koji je možda nekad imao i kad si znao šta je francuski, šta je njemački, šta je talijanski film. Iz jednostavnog razloga što se identitet Europe mijenjao kroz silna desetljeća i što Europa više nije, ako je ikada i bila, ali sigurno bila više nego što je danas, homogena, kulturološki, nacionalno, estetski, u svim mogućim načinima koje može biti kroz društvo i kulturu. Te tako danas, evo recimo na festivalu smo imali Tonija Gatlifa, dva filma, Indignadose i Lača Drom, koji se opisuje kao Rom iz Alžira koji je zapravo francuski redatelj, ili Donoma koji je primjer novog kolektiva u francuskom filmu. Film snimljen za 150 eura koji je režirao čovjek sa Haitija koji je zapravo Francuz, pa elementi haitijanske francuske kulture se isprepliču unutra. Znači što je zapravo identitetom francuski film, što je europski film nije više ono što je bio u doba Fellini, Antonionija, Godara i tako dalje. S druge strane, europski film je izgubio identitet u odnosu na broj A ili u odnosu na Hollywood, ili tako, u odnosu na A ligu. Kroz godine, kroz desetljeća smo uvijek mislili europski film je oporba onom nekakvom dominantnom hollywoodskom blockbuster produkciji filmu. Međutim, u međuvremenu se pojavio se takozvani treći film, pojavio se latinoamerički film, pojavio se azijski film, pojavio se i četvrti film s kojim smo se također bavili na Subverzivu, znači nekakve one ultra obskurne kinematografije koje ne pripadaju ni u multiplexe, ni u Cannes, ni u Berlinu, Veneciju, znači kinematografija Aboriđina, Eskima. Znači filmski svijet se globalizacijom i stvaranjem te nekakve, kao što imamo world music, imamo i world film scenu, globalizirao i smučka u toj mjeri i jezikom, svojim vlastitim identitetom, ali i u odnosu prema Hollywoodu do te mjere da više zapravo ne vredi ta polarizacija, oni, mi, Europa, Hollywood, nego imamo jedan veliki čušpaj svega i svačega i što je po meni jako dobro jer onda možeš birati kako ti paše. Na kraju krajeva to se govori da je poravnanje kulture jest ultimativna demokratizacija. Svako bira ono što mu treba, svako nađe svoju nišu. Kao što više nema hladnog rata i velikih blokova, istoka i zapada, tako više nema ni blokova Europa versus Hollywood. Na koji način, kojim kriterijima ste se vodili birajući europske filmove za ovogodišnje izdanje Subversive Film Festivala? Subversive je imao jasno definirani cilj, obzirom da se program festivala zvao Europa Incognita, ili ti nepoznata Europa. Poanta je bila izabrati filmove koji će nam pomoći da upoznamo tu nepoznatu Europu. Riječ je dominantno o dokumentarnim filmovima, jer tako nekako na kraju ispalo, nije bilo ciljano u startu, jer smo predali slobodne ruke manje više Draganu Rubeši da izabere neke filmove. Još moram ti otkriti sada da smo u prvi plan je bio čak da napravimo jednu rusku selekciju i jednu grčku selekciju, jer ne zato što smatramo da je to fora, ne samo zato što smatramo da je to fora, nego zato što su na neki način Rusi i Grci počeli zamjenjivati Rumunjsku, da tako kažemo, na festivalskoj sceni. Postali su taj nekakav novi trend o kojem se sve više govori, gdje se pojavio neki novi val, neka nova imena, jedna nova generacija.
Na kraju od toga smo ipak odustali iz raznih razloga, ali smo uspjeli uokviriti festival sa Rusijom i Grčkom, jer novi predstavnik novog ruskog filma Meta, Aleksandra Zeldovića, jednog od predstavnika tog novog vala, zajedno s Balabanovom i ostalom ekipom, je otvorio film. Znači, ta jedna distopijska drama koja kroz prizmu Rusije zapravo, kao što sam redatelj objašnjava, prikazuje suvremenu Europu i svu njezinu dekadenciju na neki način i raspad onih vrijednosti koje smo nekad poznavali. A festival smo zatvorili sa Katastrojkom, koji je dokumentarni film iz Grčke od Katarine Kitidi, poznata kao redateljica Dugokracije ili Deptokrasi, koji je bio na Zagreb Doksu. Sad ovdje ću vas malo prekinuti s pitanjem koje za Subversive Film Festival uvijek je bitno, to je značajno i to da je politika uvijek tu vrlo blizu i da su u dobroj mjeri izbor i programa i filmova ima i nekakav politički stav. Nije to nužno politika, to je život. Naravno. Jer život je politika, ne? Politika definira koliko ćeš plaćati struju i vodu, pa na kraju krajeva... Pa dakle, u samom vašem tekstu na web stranici, odnosno katalogu festivala, ste se osvrnuli na tu poziciju nas koji smo, eto, formalno kao ulazimo u Europsku uniju. Evo, nedavno smo imali i izbore, imali smo i referendum. Jeste li birali, dakle vi ste stavili u jednom tom tekstu rečenicu gdje smo tu mi, bacujemo li se u vlak koji će zakočiti ili neće će zakočiti ili će ispast strašnica, u svakom slučaju će stati. Dakle, sadržajno me zanima, dakle, koje ste teme što vam je bilo najvažnije? Dakle, je li to... Upravo to, kao što sam rekao, upoznavanje Europe u svim mogućim aspektima, jer ako Europu nismo uspjeli upoznati, a nismo preko medija i preko silne galame s jedne i druge strane, da li za, da li protiv Europske unije, mislim da je program Subversive Film Festival na neki način pružio priliku upoznati različite aspekte te Europe. Posebni fokus je recimo bio tema imigracije, tema emigracija i imigracija u Europi. Ne samo kroz specijalizirani program Dine Jordanove koja je izabrala filmove koji se striktno bave problemom migracija, već u Rubešinom programu je bilo jako puno sjajnih dokumentarnih filmova koji problematiziraju imigraciju Afrikanaca u Italiji na vrlo šokantan način, prikazane neke informacije koje nećeš vidjeti nigdje na naslovnicama novina ili u Dnevniku u 7:30. Znači, to je jedan aspekt. Drugi aspekt svakako nemiri, problemi koji su prethodili svemu ovome. Znači, 2 sjajna dokumentarca koji se bave 2001. u Genovi i onim čuvenim antiglobalističkim demonstracijama koje su se na kraju pretvorile u krvoproliće, pa sve do danas sa indignadosima koji pokazuju bujanje u Grčkoj, Španjolskoj i Italiji. Znači, današnja situacija sa uličnim nemirima, sa općenito prosvjedima, klasična pitanja od štrajkova, gospodarskih problema, kulturnih šokova, znači sva te neki aspekti razotkrivanja takozvane nepoznate Europe su, mislim, pokriveni kroz filmski program. A što je ostalo još nepoznato? Sasvim sigurno, koliko god vi sami imali visoko mišljenje o vlastnom festivalu, ali sigurno su neke stvari ostale još uvijek nepoznate. Apsolutno ne, naš festival je razotkrio sve, otvorio je sve Pandorine kutije, sad ste nadrapali. Ostalo je sigurno toga puno nepoznato, ali bojim se da ćemo saznat puno toga od nagodine nadalje i sami, izvan mraka kinodvorane. Rubeša je također u svom tekstu napisao da između ostalog film gubi snagu boreći, to jest da je izgubio tu nekakvu primarnu poziciju koju je imao prije nekih možda, pa čak već još 10 godina, recimo 2001. zarada od videoigara je premašila zaradu od filma i više se nije spustila ispod nje. Dakle, koja je pozicija u tom kontekstu europskog filma u tom cijelom kontekstu zabavne industrije, odnosno i kulture kasnije? Halo 3 je u prvom vikendu prodan više primjeraka nego što je Avatar, dvostruko više nego što je Avatar gledalo u prvom vikendu, tako da definitivno mladi više ne gledaju na film na kao što su gledali nekad, što je normalan proces evolucije, ljudi moji, nekad su ljudi, ne znam, prepisivali Bibliju rukom, danas imaju tiskarske strojeve, danas imaju i elektronske printere i tako dalje, laserske, ali film je uvijek tu negdje. Film je, kraju krajeva ako pitaš posebno za europski film nije nikada ni bio film koji bi se trebao natjecati za pozornost mladih ljudi, ako se mene pita. Mislim, na kraju krajeva uvijek je naravno bilo iznimaka, uzmeš jednog Luca Bessona koji jest Hollywood u Europi i imaš takvih primjera, ali ono što sam rekao, što je kroz godine identificiralo europski film kao nekakvu opreku u Europi, upravo je bio taj autorski pristup, ta činjenica da ti autori nisu ovisili nužno o blagajnama, nego su dobivali donacije od strane ministarstva, od strane država, od strane različitih mecena i mogli su biti puno slobodniji u svojim vizijama. Znači, sve to se na neki način počelo mijenjati, paralelno s onim kako su se počeli mijenjati ukusi ljudi, odnosno
ponuda je postala jednostavno šira. Na kraju krajeva mi kao klinci smo išli u kino možda gledati filmove zato što nismo imali drugog oblika zabave, eventualno za X-Spectrum, pa malo po gumenim tipkama. Ali danas kad imaš sve od mobitela, Facebooka, bespravnih shopping centara, kada na neki način lifestyle postaje bitniji od kulture, znači postaje bitniji recenzija dobrog restorana nego recenzija dobrog filma u medijima. Stvari se mijenjaju, ali mislim film neće nikad umrijeti jer na kraju krajeva će biti ljudi koji će ako ništa drugo snimati s mobitelima. Pa evo sad, dakle, snimamo i možemo pogledati filmove koji se snimaju s mobitelima, međutim, možda zanemarili smo možda same autore iz europske kinematografije, što god ta europska kinematografija pojam značila. Dakle, koji su neki po vama najzanimljiviji trenutno autori europski? Ako se govori o novom europskom filmu, kao što sam spomenuo, grčki val, recimo filmovi kao što su Dog Tooth, koji je Jorgosa zapravo bacio nekakav prvi plan i koji je povukao za sobom cijelu tu novu generaciju sa Attenbergom, sa Homelandom. Znači ti vrlo čudni, vrlo svježi, vrlo novi grčki filmovi. I što je zanimljivo da se taj cijeli val poklopio sa Grčkom kao bitnom zemljom, bilo po dobrom ili zlu. Ali slično se dogodilo i sa Rumunjskom u svojedobno vrijeme. Znači očito jest da taj festivalski svijet jako dobro peca trendove na temelju nekih nadtrendova. To ne znači da je prije bilo sjajnih grčkih filmova pa nismo znali za njih, ali isto ne znači možda je fakat bilo sjajnih grčkih filmova, samo nisu isplivali na površinu jer nije bilo povoljne društveno-političko-kulturne klime da neko kaže ok, ovo su mladi autori koji imaju nove vizije, ovo je zemlja koja je trenutno in, idemo ih isfurat van. Ali po meni to nije ništa loše, na kraju krajeva svi će kad tad dobiti u toj rotaciji svoju priliku. Ne? Imali smo Hollywood, klasičnu Europu, imali smo Aziju, sad smo imali Rumunjsku, sad idemo malo u Rusiju i Grčku i ko zna šta je sljedeće. Subversive Film Festival, koliko može se biti samim filmom subverzivan danas? Dakle, u kontekstu svega ovog što smo rekli, koja je pozicija filma, odnosno u društvu, u kulturi? Pa mislim da u mediokritetskom društvu, u društvu koje je svako društvo koje je ušlo u taj neoliberalni kapitalizam i u kojem je lifestyle postao bitniji od kulture, jest u neku ruku mediokritetsko i vrlo ušminkano, uštogljeno i vrlo pravocrtno i usmjereno ka brzinskom profitu. Svako propitivanje takvog statusa quo je subverzivno, obzirom da program Subverziva propitkuje od svog prvog do zadnjeg filma apsolutno sve aspekte tog statusa quo, mislim da je svaki film itekako subverzivan. Na kraju krajeva, kad izađeš iz kina, nakon što si pogledao neki film koji te možda ili obrazovao, kao što imamo neke sjajne edukativne dokumentarce o sigurnosti, o današnjim pitanjima sigurnosti, gubitka privatnosti ili o sigurnostima nuklearnih elektrana koji obrazuju i koji te pomalo plaše. Imaš i dokumentarce koji o policijskom nasilju na prosvjednicima koji te pucaju direkt u želudac i u srce i čine te ljutim. Svaka takva emotivna reakcija koju nećeš možda dobiti gledajući Marvelove Avengers ili nešto slično u multiplexima je subverzivna i jest dobra, jer na kraju krajeva film ne mora poticati na razmišljanje, film je beskrajni spektar, to je duga iskustava, hoćeš katarzu, hoćeš plakat, hoćeš se smijati, hoćeš staviti mozak na propuh, ne, ali lijepo je imati jednu nišu u kojoj film jest subverzivan i zapravo zato jer te potiče na nekakve reakcije, na razmišljanje i na nekakve ekstremne emocije da propitkuješ u sebi. I na kraju krajeva da shvatiš stvarnost oko sebe, odnosno da shvatiš hrvatsku budućnost, da shvatiš tu nepoznatu Europu i pokušaš je razumjeti. Evo za kraj još jedno samo kratko pitanje, dakle eto imate sad priliku baciti malu subverziju u umove naših gledatelja, čega, odnosno što bi stavili, koju situaciju Hrvatske u Europskoj uniji, odnosno Europske unije s Hrvatskom, čega bi se po vama trebali bojati ili bolje preći pripremiti? Da. Ja sam puno putovao po svijetu i puno sam putovao po Europi i imao sam prilike razgovarati baš nedavno u Italiji sa šefovima kineskog restorana. Znači kako je Kinezima zapravo u Europi koji su doselili u Italiju prije Europske unije. Rekli su u jednoj rečenici, prije Europske unije je bilo odlično, sad je katastrofa. Gospodine Grgiću, puno hvala na večerašnjem gostovanju. Eto, sljedeći tjedan također... Subverziv nastavlja bez filmskog dijela, ali dolaze puno pametniji ljudi od nas. Svi silni svjetski intelektualci od Žižeka i Klašnih sumnjivaca, Alija do nekih novih velikih imena koji će raspravljati ono što je film začeo. Znači, pokušati nam objasniti Europu danas i ono što je najvažnija tema, zapravo budućnost Europe. Odlično, puno hvala, vidimo se na Subverzivu. Hvala na pozornosti, cijenjeni gledatelji. To je dakle sve za večeras. Kao što smo rekli, Subverziv još nije završio, a posebni dodaci jesu. Vidimo se za tjedan dana. Doviđenja.